U izborni proces nisu se saglasili oko prijedloga o stalnom sastavu biračkih odbora prilikom glasanja osoba koje su u pritvoru ili na izvršenju zatvorske kazne. O prijedlogu da državljani Crne Gore u dijaspori glasaju u mjestu boravka ponovo će se raspravljati u ponedjeljak, kada će sjednici grupe prisustvovati ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević. Poslanik Socijalističke narodne partije Neven Gošević je kazao da je Državna izborna komisija do sada određivala način glasanja tih birača kao i sastav biračkih odbora i predložio da se za članove tih odbora ne mogu birati službene osobe, a da glasači svoj identitet dokazuju ličnom kartom ili pasošem. U stalni sastav biračkog odbora obavezno se imenuje po jedan predstavnik dvije opozicione političke partije u Skupštine koje su na prethodnim izborima dobile najveći broj mandata, a u slučaju istog broja mandata najveći broj glasova, da lica koja radi u ministarstvu nadležnom za poslove pravosuđa i lica koja radi u organu uprave nadležnom za izvršenje krivičnih sankcija ne mogu biti u sastavu biračkog odbora. Predstavnici DF-a i Pozitivne podržali su taj predlog, dok je kopredsjedavajući Milutin Simović naglasio da se time pokazuje nepovjerenje prema DIK-u, oko čijeg sastava i rada je već postignut konsenzus. Državna izborna komisija kojoj dajemo puni mandat i dajemo mandat povjerenja. I ja ne znam zašto je sada potrebno da u zakonu razrađujemo dalje nešto što se podrazumijeva. Gošević je kazao da je riječ o posebnim glasačkim mjestima i da je cilj predloga da se obezbijedi sloboda glasanja. Jer ako onaj zatvorenik vidi na biračkom mjestu nekoga koga srijeće kao svaki dan po raznim osnovama na izdržavanju kazne zatvora, onda i njegova sloboda glasanja ipak na određeni način opredijeljena. U Demokratskom frontu su predložili da zbog bezbjednosti policija bude prisutna prilikom glasanja u Ziksu, sa čim su saglasni i u Mansu. Apsolutno smatram da je vaš predlog na mjestu, ali samo da ne budu u sastavu biračkih odbora, jer to je već malo pretjerano. Drugi kopredsjedavajući Srđan Milić je okončao raspravu ocjenom kako bi podgrupa trebalo da pokuša da nađe rješenje koje bi bilo prihvatljivo za sve. Radna grupa je zatim nastavila rad raspravom o predlogu poslanika SDP-a Rifata Rastodera da birači koji borave u inostranstvu glasaju u mjestu prebivališta, u najbližem diplomatskom ili konzularnom predstavništvu i da se o uslovima za organizaciju izjasni Državna izborna komisija. Upravo se predviđa da Državna izborna komisija procjenjuje te uslove i ja vjerujem generalno, nisam stvarno podrazumijevao pojedinačno da procjenjuje na određenim tačkama, nego generalno da li postoje uslovi za organizovanje glasanja naših birača i državljana na mjestima van zemlje. Ako nema, predviđeno je upravo glasanje kao što je normalno. U DPS-u i DF-u smatraju da primjena takvog predloga nije moguća zbog nedostatka evidencije crnogorskih državljana koji borave u inostranstvu, ali da bi u suprotnom dali podršku. Kopredsjedavajući Milić je kazao da će se o predlogu ponovo raspravljati u ponedjeljak, kada će sjednici radne grupe prisustvovati ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević. Predsjednik odbora direktora Lutrije Crne Gore